Dobrodošli še enkrat in da ne bomo predolgi, zelo sem vesela, da lahko danes pozdravim med nami tudi doktorja Hrvoja Petriča, enega od ključnih ljudi pri začetkih raziskovanja okoljske zgodovine z oddelka za zgodovino Filozofske fakultete v Zagrebu. In smo resnično veseli, da je danes z nami, da nam bo lahko predstavil stanje in trendje na področju raziskovanja okoljske zgodovine na Hrvaškem in v jugovzhodni Evropi. Evo, dobro nam došli, bo pa v hrvaščini. Hvala lijepa na pozivu i hvala lijepa na ovom odazivu na drugi dan konferencije, gdje ću govoriti o prvenstveno povijesti okoliša ili ekohistoriji u Hrvatskoj, a osvrnut ću se i na zapadni dio jugoistočne Europe, gdje ću prezentirati početke, čak i prepočetke, stanje i situaciju, dakle, koja nam se otvara u budućnosti po pitanju povijesti okoliša. Spletom okolnosti, ako krenemo od pojmova, mi zapravo imamo dvojni naziv. Dakle, kako prevoditi environmental history. Dakle, taj pojam je i u njemačkom području Umweltgeschichte vrlo jasan. Na engleskom govornom području bilo je traženje ecological history, ecohistory, dakle, bila su različita traženja. A pošto je u Hrvatskoj dosta rano krenulo sa tom, dakle, sa definiranjem na dva područja, unutar historiografije i unutar geografije, zapravo imamo korištenje pojmova i ekohistorija i povijesti okoliša kao sinonima. Premda bi zapravo bila, dakle, environmental history bi bila okolišna historija, zapravo najtočniji u ovom historiografskom smislu pojam, ali i sama, znači, početci stanje su zapravo definirali i pojmove. Kao što je recimo u Srbiji bilo isto pitanje dva puta oko nazivlja, jedan je bio ekološka istorija, a drugi je bio istorija životne sredine. Dakle, znači, praktički samo definiranje pojmova ima svoju povijest i to se sad polako definira. Što se tiče samih istraživanja koja su ili bliska ili u svojim korijenima vezana uz historiografiju, a imaju osnove koje govore o pitanjima okoliša u povijesti, doduše ne u onom smislu kako to govori povijest okoliša, environmental history, ali dvije studije su znakovite i drže, ono što bi se reklo, i danas osnovu za daljnja istraživanja. Jedan je Trajan Stojanović, dakle, koji je 1967. godine objavio, dakle, balkansku civilizaciju. Dakle, on je bio profesor izvan prostora, dakle, gdje je potekao, dakle, tadašnje Jugoslavije, ali su ta dijela njegova kasnije u ranim 90. godinama bila prevedena na srpski jezik i utjecala su na daljnji razvoj. Ali, dakle, njegov pristup, dakle, i kreiranje balkanske civilizacije o kojoj se može razgovarati je imao u sebe ugrađene i okolišne elemente i to ne, dakle, statične, nego dinamične, i vrlo je zanimljivo u tim istraživanju. Ja sam svojedobno on je nastavljač Fernanda Brodela, dakle, u principu njegov učenik. Ja sam svojedobno pokušao postaviti si pitanje da li je Fernand Brodel zapravo bio jedan od prethodnika, pogotovo u svojoj knjizi Sredozemlje i sredozemni svijet u vrijeme Filipa II. Okolišne povijesti, odnosno povijesti okoliša, ili nije, jer su u historiografiji različitog svijeta bili pristupi koji su bili rađeni bez kvantifikacije. Ja sam pristupio određenoj kvantifikaciji
njegovog pristupa i za drugo izdanje koje je isto iz kasnih 60. godina definitivno da. Dakle, i pojedini povjesničari su se mijenjali kao i Brodel od 40. do 60. godina, tako da treba promatrati taj kontekst 1960. godina 20. stoljeća i kao odgovor na tadašnja zbivanja u svijetu. To su počeci ekološke krize i dobivanje jedne masovne ekološke svijesti na koju i historiografija daje odgovore. Tako da je Trajan Stojanović i na taj način dao svoje odgovore. No u samoj Jugoslaviji je jedan od pionira koji je vrlo kvalitetno pristupio na osnovu onoga što je mogao u tom trenutku, dakle dijelu koje je objavljeno u Prištini i koje je nedovoljno korišteno, sad je digitalizirano i dostupno. Dakle, bez problema se može pristupiti digitalno tom članku. Dakle, radilo se o praktički istraživanju da li su postojala klimatske promjene, ono što se obično naziva, makar o tome postoji određena diskusija, malim ledenim dobom. Dakle, praktički jednim valom ili nizom valova globalnog zahlađenja između 15. stoljeća i sredine 19. stoljeća i on je tome pristupio kao medijevist, istražujući one izvore koji su mu bili dostupni. I to pokazuje da je u jugoistočnoj Europi 60. godina izvan zemlje i unutar zemlje bilo ljudi koji su zapravo u potpunosti uhvatili trendove onoga što se tada događalo sa istraživanjima i jedino, nažalost, što recimo istraživanja Bogumila Hrabaka nisu na sličan način nastavljena u idućim desetljećima, jer bi se puno kvalitetnih podataka moglo dobiti. Naime, danas poznavanje tog perioda kasnog srednjeg vijeka, negdje do sredine 19. stoljeća, je najbolje obrađeno zapravo za srednjoeuropski prostor, Švicarska, Češke zemlje, dakle njemački prostor, a prostor bivše Jugoslavije, odnosno Jadranskog mora, jugoistočne, zapadnog dijela jugoistočne Europe, koji je sa time počeo puno prije nego što su tamo počela istraživanja, nažalost nije nastavljen. I jedna od slabosti u istraživanjima generalno tema koje su vezane uz povijest okoliša je da smo imali u jugoistočnoj Europi sjajne korake, odlične početke koji su bili napravljeni, ali koji nisu bili praćeni, dakle koji nisu bili u nizu, dakle nedostao je sustav istraživanja, nedostaje okvir kojim će se dalje graditi. Naravno i poticaj iz same okoline u kojoj se djelovali, jer Bogumil Hrabak je otišao prema drugim istraživanjima, kao što se i Trajan Stojanović bavio sa drugim, bavio se trgovcima i tako dalje, temama koje izlaze u potpunosti iz okvira. Ali kod Bogumila Hrabaka, ako se promatruju njegovi drugi radovi, od trgovine drvetom i tako dalje, dakle koji budu uvijek, čak i stočarstvo na Kosovu dok se s time bavi, uvijek ima tih elemenata, dakle koji su tu ugrađene i koji se po naslovima članaka ne mogu vidjeti. I dok netko ide gledat bibliografije, to nije dovoljno, treba ući, baš pročitati tekstove, može se pronaći, dakle, ipak jedna osnova na kojoj se dalje gradi. No, moje mišljenje je da ta osnova koja je bila napravljena tada u Srbiji nije bila bez svojih predradnji u jednom intelektualnoj putu, jedne intelektualne historije. I tu su zanimljive osobe koje povezuju Srbiju i Hrvatsku u to vrijeme. To su prvenstveno Josip Pančić, dakle porijeklom iz Hrvatske, dakle koji je napravio za biologiju i ustanovio je prvi botanički vrt u Srbiji, dakle istraživanja, jedan milje koji će biti dosta važan, koji će slijediti Jovan Cvijić koji se bavio, dakle koji se bavio prvenstveno je najpoznatiji u istraživanju krša, kras se ovdje kaže, ne? Karst fenomen, dakle njegove knjige, ali on se sa antropogeografskim temama približio nekim elementima koji nam mogu biti zanimljivi
za pitanja istraživanja okoliša. Čak i njegova osobna zapažanja koje je on radio na terenu krajem 19. početkom 20. stoljeća, pogotovo oko pitanja podrijetla stanovništva i naselja, ne mogu biti osnova, dakle, da se vidi u 20. stoljeću kakve su bili pomaci. I osoba Milutin Milanković, rođen u Dalji u Hrvatskoj, karijeru je nastavio dalje i razvio u Srbiji, je osoba, ako se vratimo na ovo pitanje o klimi, on je zapravo dao teoriju ledenih doba, koja je sve do najnovijeg razdoblja bila zapravo na neki način osporavana, danas je prihvaćena i zapravo na taj način možemo onaj dio okolišnih promjena na koje nema utjecaja u najvećoj mjeri čovjek, dakle to je ono što dolazi iz ovoga djelatnosti na klimatske promjene koje su izvan ljudskog djelovanja, to si možemo objasniti kroz Milutina Milankovića. I sad ako se promatra da, ako pojednostavimo pitanje što je ekohistorija ili povijest okoliša, dakle ako se stvar svede na najmanje 3 razine koje se opet mogu razrađivati, jedna je okoliš kao takav, to je sad pitanje nekih planetarnih učinaka i zemlje kao takve, našega planeta i našeg djelovanja. Druga razina je ljudski utjecaj na to, dakle čim čovjek ima utjecaj, to je ono naše doba najjače, ali ne treba zapostavljati da su ljudski utjecaji postojali i ranije u povijesti i to se odlično vidi i kroz Cvijićevu knjigu, dakle i druga istraživanja koja su dosta rano, koja su polazila iz geografije, tako da je geografija tu dosta važna unutar tih segmenata. I treća razina povijesti okoliša ili ekohistorije je idejna razina, dakle kako se to doživljava. I to sve možete pronaći u tim dijelima, tako da je to dosta jasan koncept. I ako kroz ove 3 razine se svede na još jedno pojednostavljenje, onda se zapravo dođe do toga da je u principu povijest okoliša ili ekohistorija istraživanje odnosa ljudi prema okolišu u prošlosti, dakle dvosmjerna komunikacija, dakle da se zapravo radi o međuodnosu i praktički kutu gledanja, da to nije subdisciplina koja bi bila samo vezana uz historiografiju, nego je jedno transdisciplinarno područje u koje svatko sa znanstvenim istraživanjima vlastitih pristupa može doći, gdje se ponovno komunicira, jer su u novije vrijeme nastali veliki ponori između društvenih i humanističkih i prirodnih znanosti. Tako da je i povijest okoliša jedna zona gdje se komunicira i gdje se pokušava napraviti zajednički jezik da bi se dobili rezultati istraživanja. I dok se sad tu promatraju određeni koncepti, jedna je važna stvar šumarstvo kao takvo. U Hrvatskoj mi imamo za gospodarenje šumama naziv potrajnost. Sustainability bi rekli danas se to prevodi kao održivost na hrvatskom jeziku, ali to je zapravo koncept koji se onda u šumarskoj struci pokušavao promatrati, ali iz tehničkog načina gledanja. I u Hrvatskoj dosta rano imamo takva istraživanja, pogotovo nakon što je osnovana Šumarska akademija na Mudroslavnom, odnosno Filozofskom fakultetu 1898. godine, gdje su došli ljudi iz struke. Jedan od osoba koji se približio sa svojim istraživanjima konceptu koji može pružiti osnovu, dakle, da i ovaj šumski aspekt uključi u povijest okoliša, je Frank Rester Čanek. Dakle, on je bio jedan od tih prvih istraživača, na njega su se nadovezali kasniji dakle, istraživači koji su više promatrali inženjerski, a manje holistički i na ovaj pristup o kojem je bilo riječi kao samome konceptu povijesti okoliša. Tako da na različitim segmentima postoje
osnove na kojima se moglo graditi dalje, no u geografiji je 1950. pogotovo u Hrvatskoj i 1960. godina nastao jedan uspon, jedan val koji je išao prema naprijed. Radilo se o tome da je nakon Drugog svjetskog rata se pokušalo pristupiti istraživanju kulturnog krajolika na koji naravno ljudi utječu i koji utječe i na ljudske zajednice i kreira ih. I tu je napravljeno mnoštvo studija u to vrijeme, mnoga istraživanja su bila usmjeravana u tome smjeru, tako da se može govoriti i o toj jakoj školi kulturnog pejzaža koja se javila pod utjecajem, dakle, velikoj mjeri njemačke takozvane pejzažne škole, koja je kroz školovanje hrvatskih geografa išla u tome smjeru. I tu su bili posebno kvalitetni radovi geografa Veljka Rogića, koji je istraživao Velebitsku primorsku padinu, dakle prostor, dakle Velebit ima svoju primorsku stranu koja je narušena, degradirana i ličku, dakle stranu unutrašnjosti koju promatra se na sasvim drugi način. Bilo je zamišljeno da se napravi istraživanje obje strane. Ova prva je napravljena, druga nije, ali ta studija o Velebitskoj primorskoj padini je izazov i za današnje historiografska istraživanja i mnogi su nastavili u koracima prema dalje. Ivan Crkvenčić, govorimo o ljudima koji su imali i povijesno i geografsko znanje, jer je Veljko Rogić bio i geograf i povjesničar i on je predavao povijesnu geografiju. Između ostaloga, Ivan Crkvenčić, on se bavio agrarnom poviješću i agrarnom geografijom i njegovo temeljno istraživanje u ovom smislu Hrvatske škole razvoja kulturnog krajolika je Prigorje, Planinsko Knižda, Ivančice, dakle zone u Hrvatskom Zagorju, nedaleko od prostora granice sa Republikom Slovenijom. Kao što znamo, planine imaju svoju prigorsku i zagorsku stranu. On je istraživao što se događa sa ove prigorske strane. Dakle, to su segmentarna istraživanja koja su išla više prema tome da onaj kulturni krajolik koji je bolje naseljen bude i više istražen. Drugo njegovo istraživanje koje je bilo nastavljeno je bila priča o Žumberku, dakle kako se događala okolišna transformacija žumberačkog područja kao takvoga. Žumbera Gorjanci, dakle to je ta zona koja je bila u njegovome interesu. Nažalost, istraživanja ta nisu u ovom okolišnom smislu nikad bila objavljena, za razliku od Prigorja, Planinskog niza, Ivančice, govorimo o Žumberku, nije objavljeno. Mladen Friganović se bavio poljima Gornje Krke i njega je tu u njegovim istraživanjima najviše vodio interes prema dva smjera. Jedan je prema rijeci Krki, dakle kao vodi, dakle koja postoji i njezinu korištenju, a drugi segment je bio kako polja Gornje Krke utječu na prisutnost ljudi i na praktički mogućnosti da i oni djeluju na transformaciju toga okoliša. Nažalost, daljnja istraživanja prostora Gornje Krke su samo djelomično bila nastavljena i to od strane sociologa, jer jedan dio sociologa se usmjerio prema socijalnoj ekologiji i pokušao je s povijesne strane promatrati i u Splitu je djelovao socijalni ekolog Šime Pilić, koji je pokušao dalje napraviti istraživanja rijeke Krke, nastaviš i Friganovića i formirajući i pokušaj vlastitog projekta koji je bio poznat pod imenom Ticius. Čak je objavljen i nekoliko primjeraka časopisa Ticius, dakle koji govori o tom pokričnom području gdje se pokušava Krka postaviti kao rijeka, kao koncept za istraživanja.
mnogo šira nego što je samo pitanja i socijalne ekologije i povijesti okoliša. Pavao Kurtek se bavio Gornjom Hrvatskom Podravinom, dok je Andrej Blan osoba izuzetno zanimljiva jer dolazi iz francuske historiografije i geografije, dakle koje su bile u to vrijeme blisko povezane i koje sad na ove njemačke utjecaje donosi vlastito poimanje i vlastita istraživanja. On je napravio knjigu o zapadnoj Hrvatskoj, studija o humanoj geografiji, gdje je zapravo dao u 50. godinama, ove knjige je kasnije objavljena, također pristup koji je blizak povijesti okoliša. Dakle, koji je bio itekako važan za to na koji način će se daljnje usmjeravanje voditi u kojim smjerovima. Osim toga, dogodilo se i to da je iz povijesti medicine se pojavio pristup povijesti koji je jednim dijelom pokušavao pristupati i blisko ekohistorijski. Nažalost, ta dijela su dosta kasno bila prevedena na hrvatsko. Radi se o profesoru Mirku Draženu Grmeku, koji je djelovao u Parizu, koji je otišao u emigraciju i djelujući u Parizu, on praktički piše i u hrvatskom prostoru, ali njega su prvenstveno zanimale globalne teme generalno i nije ih nastavio u ovom medicinskom pogledu. I naravno u tome konceptu je historijska, odnosno povijesna geografija zauzimala jedini kontinuitet i u Hrvatskoj i u Srbiji. U Hrvatskoj je to bio profesor Rović, a u Srbiji je to bio Miloš Blagojević. Dakle, to su bile dvije linije koje su zapravo u sve druge aspekte povijesne geografije, odnosno historijske geografije, oni su zapravo pokušavali dalje gurati. S time da je bila razlika da je historijska geografija u Beogradu se održavala na studiju povijesti, odnosno historije, a u Hrvatskoj se održavalo na studiju geografije. Ali u Hrvatskoj je splet okolnosti doveo do toga da je Josip Lučić, povjesničar i geograf, pokušao još 60. godina ustanoviti historijsku geografiju na odsjeku za povijest, no on je personalno otišao poslije toga raditi u srednju školu i jednostavno nije imao, kada se kasnije vratio, nije više imao osnove za izgrađivati. Dakle, to se pokazuje da je i bilo još nekih koraka koji nisu bili nastavljeni, a koji su bili započeti kao takvi, no činjenica je da su u historijskoj geografiji, osim kulturnih pejzaža, ipak bila istraživana i promjene okoliša, dakle pod utjecajem društveno-geografskih procesa kako su oni istraživali i s time da je u Srbiji najviše rađen bio srednji vijek, a u Hrvatskoj na geografiji je bilo rađeno razdoblje 19. i 20. stoljeća u najvećoj mjeri. Tako da mi možemo reći još jedan detalj da hrvatska historiografija, ako se promatra kao cjelina, praktički svoju modernizaciju doživljava tek u 70. godinama kroz inovacije, dakle, koje će se događati, premda ima određene smjerove u istraživanjima koji su i ranije bili pokrenuti. Recimo, pitanje ekonomske povijesti. Ekonomska povijest još između dva svjetska rata. Josip Matasović, dakle, orijentacija prema kulturi, otvorila neke aspekte. Poslije toga Mio Mirković, Rudolf Bičanić pristupaju ekonomskoj povijesti i na Filozofskom fakultetu Igor Karaman. No Igor Karaman nikad se nije odvažio na ove okolišne pristupe. Njima kao recimo ljudi, dakle, koji su bili orijentirani više prema ekonomskoj i socijalnoj povijesti poput Miroslava Bertoše,
dakle, koji je još krasnih 70. godina pokušao iz historijsko više antropološke perspektive pristupiti nekim ekološkim fenomenima. On ih i kasnije ugrađuje u pojedine radove, ali i u određenim dijelama hrvatske historiografije od 70. godina ima nečega što bi se moglo smatrati jezgrom istraživanja koja su vezana uz ono što će biti povijest okoliša. A onda krajem 20. stoljeća i početkom 21. stoljeća je krenulo, odnosno pokrenut je proces prema institucionalizaciji, dakle koji ide u tom smjeru. Jedan od puteva prema institucionalizaciji bio je i dakle, vezan uz mogućnost prijavljivanja projekata i Filozofski fakultet zajedno sa Institutom za povijest u Grazu i Srednjoeuropskim sveučilištem u Budimpešti je pokrenuo projekt Triplex Confinium. I preko tog projekta, u sam projekt Triplex Confinium ugrađeno je kao jedno od temeljnih postavki da se ide prema ekohistorijskim istraživanjima. I ti koraci su vodili prema sustavnim istraživanjima, konferencije, uključivanje u pitanja nastave, čak i kreiranje posebnih kolegija, izdanje odabranih publikacija, osnivanje i društva i pokretanje časopisa. Dogodilo se i to da je nekako istovremeno iz drugih struka su se uhvatili poticaji. Recimo imate Brunu Šišića koji je istraživao dubrovačko područje, dubrovački renesansni vrt. Znači neki ljudi su se paralelno sa time uključili u određene korake istraživanja, ali ova priča, dakle, koja je bila postavljena bez institucionalnog, kao što smo mogli do sad vidjeti, bez institucionalnog okvira, bili bi koraci pa se stalo, pa se možda odstupilo od svega, znači ko neko lutanje i traženje jednog historiografskog puta. No, u stvari, dok gledamo cjelinu, malo drugačiji proces se događao u Srbiji. I rezultat svega toga je da zapravo imamo u jugoistočnoj Europi jedina dva institucionalna okvira. To su, znači u ovom zapadnom dijelu jugoistočne Europe, to su Zagrebačko sveučilište i Beogradski univerzitet. Dakle, to su jedina ta dva mjesta, dakle, gdje postoji. I sad, ono što je meni poznatije i iz nekakve osobne povijesti je pitanje uvođenja dakle, ekohistorije u sveučilišnu nastavu. 2003. godine prvi seminar na Filozofskom fakultetu je bio povijest europskih rijeka, dakle, koji je bio rađen dakle, sa studentima tada druge godine, i u tim istraživanjima je napravljen zapravo model kako se može istraživati europske rijeke, i neki od studenata su postigli dobre rezultate. To je bilo predbolonjsko razdoblje dok su kolegiji trajali 1 godinu i moglo se puno više kroz seminar napraviti. Danas su seminari svedeni na 1 semestar i puno manje satnice. No, uvođenje kolegija se pokazalo prihvatljivim. Postoje projekt Triplex Confinium koji ima posebnu poziciju i postojala je u to vrijeme i reforma studija povijesti, takozvana bolonjska reforma, koja je omogućila u tom trenutku da se zapravo formiraju i na geografiji u Zagrebu i na odsjeku za geografiju i geografskom odsjeku i na odsjeku za povijest posebni kolegiji. Tako da na geografskom odsjeku ste imali osnovan kolegij povijest okoliša na diplomskoj razini i na studiju povijesti na diplomskoj razini predmet se zove ekohistorija, odnosno
dakle u različitim varijacijama, dakle još kroz određene izborne kolegije koji su bili nuđeni. Tako da mi imamo na 2 mjesta institucionalizaciju i kasnije je još povijest okoliša bila kao povijest europskog okoliša predavana i na sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. Što se tiče Srbije, tamo je kroz modificiranje historijske geografije i medijevistiku, dakle srednjovjekovne studije, došlo do formiranja kolegija i osnove, dakle institucionalne, da se može djelovati isto na 2 područja unutar istoga djelovanja. I još jedna stvar koja je bila omogućena u najnovijoj reformi studija povijesti, mi smo zapravo na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, osim kolegija, mi smo sad prijavili, on je sad u postupku ocjene, i poseban ekohistorijski modul koji obuhvaća periode, znači sa kolegijima od stare povijesti, jer su se pojavile kolegice koje su doktorirale na temama iz Mezopotamije, dakle rijekama, dakle prostoru rijeka Eufrat i Tigris, dakle do suvremene povijesti do 20. odnosno 21. stoljeća, gdje recimo imamo prijavljen i kolegije, znači imamo prijavljen kolegij iz antropocena, dakle koncepta o kojem mi možemo diskutirati jel to je ili nije, neki smatraju da je to geološko doba, ali o tome se u historiografiji također treba progovarati, tako da je praktički, ako to bude usvojeno u najkraćem mogućem vremenu, znači moguće da od iduće ili za 2 akademske godine imamo jednu dosta jaku mogućnost, dakle da se studenti mogu specijalizirati ili dobiti taj jedan prostor i u Hrvatskoj kroz više stručnjaka koji tu predaju i omogućavaju daljnji razvoj. Ako se vratimo na ono pitanje dakle ovoga oko istraživačkih projekata, zbog promijenjenih odnosa do koje su se dogodili, dio istraživačkih projekata je sad smanjenog oblika i prijavljivani su na određeni broj 3-5 godina, oni isteknu, mora se čovjek baviti drugim stvarima. Jedan od boljih projekata koji je imao vrlo dobre pa i odlične rezultate u mnogo čemu je bio povijest šuma u Slavoniji, koja je radila podružnica za povijest Slavonije, Zapadnog Srijema i Baranje, Hrvatskog instituta za povijest, dakle projekt koji je sa nekoliko publikacija o povijesti slavonskih šuma bio usmjeren i koji je imao fantastične rezultate. Samo oni sad se bave drugim stvarima. Nažalost, ti koraci koji su bili jako dobri nisu dalje nastavljeni i u tim trenucima unutar te podružnice koja ima sjedište u Slavonskom Brodu pojavile su se još 2 zanimljive inicijative osim šuma i oni su krenuli na istraživanje voda, napravili su sjajne zbornike o povijesti rijeke Save i povijesti rijeke Dunav. Dakle, cijeli jedan put njihov je krenuo upravo prema povijesti okoliša, nažalost stali su, no pojedinci, rezultati toga su ostali, pojedinci su se nastavili baviti s tim stvarima, tako da slično se dogodilo kao što je s Triplex Confinium, svime da bez cijelog ovog programa Triplex Confiniuma ne bismo imali uopće ovu priču sa nastavom, dakle i cijelom ovom što sam do sada govorio, dakle oni ne bi definitivno bili realizirani. Od mnogih izdanja, ovdje sam prikazao 2 prijevoda, dakle praktički priručnika i udžbenika, dakle, koji se koriste u nastavi. Jedna je Globalna povijest okoliša, prvo izdanje Hughesove Što je povijest okoliša, ima i drugo izdanje, tako da postoji osnova, dakle, gdje i studenti mogu, znači moramo brinuti i o literaturi na hrvatskom jeziku, udžbeničkoj,
dakle, koja je potrebna za sam nastavni proces, dakle, koji bi bio vezan uz to. Sad, druga stvar je, dakle, praktički koja je bila vezana uz ove predmete za Srbiju. Dakle, kod Srbije imate Siniše Mišića koji se zapravo isto nadovezujući na ranije spomenutog Miloša Blagojevića, on je 2010. godine osnovao Centar za historijsku geografiju i historijsku demografiju. Dakle, postoji određena baza i nešto sjajno što se dogodilo praktički prije 2 godine, prijavila je modul Jelena Mrgić u Beogradu, uvod u ekološku historiju. Dakle, stvari se ubrzano kreću, dakle, ide se na to. Ovdje sam isto stavio prikaze na lijevoj strani povijest europskog okoliša, sjajna knjiga Delora i Voltera, jer obično se kod nas koriste dijela iz njemačkog govornog područja ili engleskog govornog područja. Ovo je sad 2 frankofona švicarska povjesničara koji pisali su na francuskom jeziku da se malo i drugačiji primjer, drugačije gledanje gleda. To je dosta veliki utjecaj i dosta studenti vole, pogotovo jer daje kontinentalno promišljanje, a sa desne strane slajda se mogu vidjeti primjer 2 dijela. Jedan je Triplex Confinium, zbornik radova objavljen 2003. godine. On govori o pograničnom ili širokim zonama pograničnim između Osmanskog carstva, Habsburške monarhije i Mletačke republike. Takvog susreta 3 imperija, rano novovjekovna, kontinentalna, nemate ni na jednoj drugoj točci. Ona se događa praktički u zoni Hrvatska, Bosna, Hercegovina, da 3 imperija se susreću i imaju svoje okolišne utjecaje i efekte. I onda je u tom zborniku objavljen je niz studija, a druga je knjiga Drage Roksandića, jednog od suvoditelja, ali inicijatora projekta Triplex Confinium. Drugi suvoditelj je bio pokojni Karl Kazer, koji je, znači, Drago Roksandić je objavio čitav niz svojih studija koje je objedinio u knjizi Čovjek i prostor, čovjek u okolišu. Dakle, to je ova knjiga, dakle, koju je stavio ekohistorijski ogledi, dakle, koji je pokušao još šire od najširega promatrati pitanje međuodnosa ljudi i okoliša, dakle, sa tim jednim inovativnim potencijalom, ali baveći se, otvarajući primjere istraživanja koji su dakle, vezani uz zapadni dio jugoistočnog europskog prostora. Druga stvar koja je u tim trenucima bila dosta važna je i rad sa nastavnicima povijesti u školama. Dakle, 2004. godine tada još postojao Zavod za školstvo Republike Hrvatske, okupljeni su bili nastavnici iz čitavog zapadnog dijela Hrvatske, dobrog dijela sjeverne Hrvatske, gdje se zapravo napravljen je bio seminar za nastavnike, višednevni, ekohistorija i zavičajna povijest, gdje su zapravo znanstvenici pokušali, radeći sa nastavnicima, ih motivirati da probaju ekohistorijske elemente ugraditi u nastavu. Dakle, da u školsku nastavu pokušaju ugraditi iz povijesti. Konkretno toga, zato jer hrvatski program omogućava nastavni i jedan dio slobodnog djelovanja ili slobodnog kreiranja izvan udžbeničkog, nadogradnje i rada sa udžbenicima. Ono što je bilo nama posebno važno je da se usmjere na zavičajne izvore i da se pokuša djelovati na mladu generaciju na taj način. Nažalost, više nikad nisu ti poduhvati napravljeni, samo jedanput su bili napravljeni, ali neki rezultati tog rada sa nastavnicima se vide. Naravno, i oni nastavnici koji se obrazuju na fakultetu također djeluju i iz geografije i iz povijesti, s time da je geografija danas
prilično usmjeren na GIS analize ovoga kulturnih pejzaža, dakle koje se rade, ne znam, to radi Borna First Bijeliš, dakle na diplomskom studiju geografije i na druge načine na kojima se pokušava djelovati. Znači, geografija i povijest se kreću u drugačijim područjima, ali međusobno blisko komuniciraju, dok je kod arheologa u novije vrijeme dosta zanimljivo istraživanje, dakle, povijesti života u kršu, gdje se pokušava dobiti ne samo iz stare povijesti rezultate, nego gdje se zapravo ti arheolozi pokušavaju komunicirati sa povjesničarima i sa povjesničarima starije povijesti, gdje se pokušava dobiti novi oblik izvora, jer nije uvijek dovoljno samo koristiti ove pisane izvore, slikovne izvore, nego i arheološki izvori mogu itekako pružiti dobre podatke. Tako da je u Hrvatskoj dosta arheologa ugrađuju svoje istraživanja i elemente za povijest okoliša. Naravno, to su za starija razdoblja, za stari vijek, za srednji vijek, za novija doba. Jednostavno, zbog toga s time se geografi arheolozi se s time trenutno ne interesiraju. No ja bih spomenuo još dvije točke koje su dosta važne. Jedna u formativnom smislu, a druga u trasiranju puta povijesti okoliša u jugoistočnoj Europi. Naime, prva velika tematski usmjerena konferencija o povijesti okoliša u jugoistočnoj Europi bila je Ekohistorija Triplex Confiniuma. Održana je bila od 2. do 5. svibnja, odnosno početkom svibnja 2000. godine na tada Filozofskom fakultetu u Zadru, danas je to sveučilište u Zadru, gdje na engleskom jeziku je bila i gdje su se zapravo pokušali okupiti unutar okrilja tog projekta Triplex Confiniuma različiti istraživači koji se bave povijesno ili koje zanimaju znači ekohistorijske, povijesno-okolišne teme, i oni su se, znači, u tom okupljanju je zapravo bila napravljena i prva komunikacija iz koje je ne samo projekt Triplex Confinium izgradio određene rezultate, nego je nastalo i međusobno povezivanje istraživača koji su bili u tim vremenima postavljeni, i kao jedan od rezultata u to vrijeme postavljenih istraživanja nije samo bilo usmjeravanje prema formiranju nastave istraživanja, nego je osnovano i Društvo za hrvatsku ekonomsku povijest i ekohistoriju, gdje se zapravo pokušalo pristupiti, pokušaj je bio da se ona druga razina ekohistorije, dakle ono okoliš kao takav, druga je ljudsko djelovanje, to je i ekonomsko djelovanje, dakle da se upravo pokuša kroz to ekonomsko djelovanje, povezivanje napraviti i komunikacija između ekonomskih znanosti i povijesti. Koliko je to bilo zamišljeno, koliko su rezultati, svatko može vidjeti. Ja sam donio nekoliko primjeraka časopisa Ekonomska i ekohistorija, dakle čiji su zapravo zameci postavljeni na toj konferenciji u to vrijeme. Časopis je pokrenut 2005. godine, s time da zapravo je časopis postavljen 2000. godine bio, samo je trebalo dosta vremena da se profilira u kom će smjeru ići, na koje je postavljen. I izbor je nakon prvog broja 2005. godine bio da se ide prema tematskim brojevima, dakle da se pokuša uz normalno sve moguće teme ići prema tematskim brojevima, tako da je idući broj 2006. godine bio posvećen na pitanjima okoliša i bolesti. Broj 3 je bio povezan sa pitanjem voda, broj 4 šuma, broj 5 lov, okoliš i lov, broj 6 planine, onda je još bilo nekoliko, 7, 8 brojevi su bili Drava, isto su bile, 8 je bio vode,
9 mura, 10 povijesti okoliša i razvoj ekoloških dakle, ekološke misli ili okolišne misli. 11 je bio povijest održivosti i tako dalje. Dakle, to su došli do ovih zadnjih brojeva o poplavama, dakle, koje su bili usmjereni. I kroz ta istraživanja u časopisu išli smo i na jedno američko izdanje 2017. godine, dakle, Environmentalism in Central and Southeastern Europe, dakle, koje je, nažalost, zbog izdavača u ovom području dosta teško dostupno, ali napravio je, dakle, jednu fantastičnu analizu, dakle, prikupljenih različitih podataka koji su bili u toj bazi postavljeni. I taj 2017. godina je dosta važna i zbog još jednog drugog razloga, i zato jer se u Zagrebu uspjeli smo organizirati Europsku konferenciju za povijest okoliša. Neki su bili na toj konferenciji 2017. godine ovdje sa oko otprilike 500 sudionika s 444 referata, dakle, koji su bili prezentirani u različitim sekcijama, gdje je dosta i sudionika iz jugoistočne Europe moglo sudjelovati jer i lakše bilo dostupnost. Imali smo mogućnosti da se oni maksimalno podrže u tim trenucima. Evo, to je sad bila ta konferencija, malo atmosfere iznutra, dakle, kako je to sve skupa bilo oko pitanja našeg časopisa. No, još osim ovog zbornika, dakle, koji smo uredili kolegica Ivana Žebec-Šilj i ja, koji sam rekao, dakle, o environmentalizam, dakle, iz povijesne perspektive, jedan priručnik je po meni izuzetno važan. To je doprinos Jelene Mrgić, koja je i u jednom metodičko-didaktičkom pristupu, ne samo znanstvenome, napravila veliki korak prema sveučilišnom udžbeniku. Ova sva prijevodna izdanja o kojima ja govorim, ona nisu bila rađena da studenti mogu iz njih učiti, to su bila više manje rađena kao dijela za znanstvenike ili za neku širu javnost pa da bude postavljeno. Ovo je jedan dobar put prema sveučilišnom priručniku što omogućava, dakle, da se ljudi suoče sa time, i ono je nazvala, dakle, Zemlja i ljudi iz istorije životne sredine Zapadnog Balkana 2013. godine kao tako. Dakle, ogledni primjer na koji način se može djelovati. Kao cijelina pristupiti i otvoriti određena pitanja i naravno bibliografski vidjeti što se događa. I iz tih godina događaju se još neki pomaci koji su bili orijentirani na posebna izdanja u to vrijeme. Dakle, u to vrijeme nastala su posebna izdanja kao što su, vidite koliko je ta 2017. bila važna, dok je bila ta konferencija, recimo u Bosni i Hercegovini izdane su u 2 izdanja, ovo je sad primjer poplava, zemljotres, smog, dakle prilozi ekohistoriji Bosne i Hercegovine u 20. stoljeću, do online je dostupno kao tako, i povratak na onu priču u malim ledenim dobima i tim istraživanjima, dakle knjiga Malo ledeno doba u Srbiji od 14. do 19. veka, dakle Beograd 2017. godine koje je bilo postavljeno. Da sad ne ulazimo kolika razgranatost novih istraživanja koja su postavljena pogotovo kod mlađih istraživača. Evo, ja bih recimo postavio isto pitanje malo istočnih područja, to je Sjeverna Makedonija, gdje djeluju i ljudi koji su na samome terenu, recimo osmanist Aleksandar Šopov ili povjesničar koji se bavi jadranskim prostorom, turizmom, zove se Josef Đorđevski, ne? Znači koji je iz tog područja, tako da oni tu djeluju, tako da bez obzira što Sjeverna Makedonija nema niti institucije, nema definiranih kolegija, nema pojedinci koji djeluju na različitim mjestima u svijetu, govore o ovim temama jugoistočnoeuropskima i otvaraju to područje kao takvo. No, ako se stave stvari na papir i pokuša napraviti kvantifikacija, dakle da se stvari kvantificiraju,
vidi koja područja najviše daju rezultata. Mislim da 90% istraživanja izlazi iz povijesti i geografije danas na prostoru zapadnog dijela jugoistočne Europe, dakle, ili ako to tako možemo reći iz pera povjesničara i geografa u najvećoj mjeri. A manje od 10, dakle vrlo mali primjeri su ono što sam govorio, dakle da su to arheolozi, ljudi koji dolaze iz šumarske struke, krajobrazne arhitekture, neki hidrobiolozi, dakle koji tu pokušavaju kao takvi djelovati, ali pokazuje da to nije zatvoreno područje nego da je vrlo široko, koje obuhvaća različite aspekte, čak do razine da se ulazilo i u rasprave ili ulazilo se u konceptualne pristupe takozvane dubinske ekologije, one najekstremnijih primjera, gdje ste imali u Hrvatskoj kolegu Markusa, pokojnog sa Hrvatskog instituta za povijest, koji je nekoliko knjiga dakle dubinsko-ekološki dao iz ovoga. To ne pripada u onaj glavni smjer ekohistorije, odnosno povijesti okoliša. To su ovako malo drugačiji primjeri, ali njegova djela, mislim da su većina njih postavljena također u digitalnom obliku, ali je zanimljivo koliko je to velika širina djelovanja. I završit ću sa pitanjem perspektiva, dakle gdje mi jesmo. Vidjeli ste svega ovoga da je zapravo zadnje desetljeće, bez obzira na časopis koji je pokrenut prije gotovo 2 desetljeća, ali da je zapravo desetljeće 2013. dakle od ovog udžbenika Jelene Mrgić nadalje i nekih drugih tekstova, da je zapravo najveće ubrzanje napravljeno posljednjih 10 godina. Mlađa generacija ljudi koji su to, s time da bi ja rekao da to se dijelom odnosi na historiografiju u Srbiji, puno više u Hrvatskoj, da na koji pojedinci djeluju unutar povijesti okoliša, tako je stvar postavljena. Generalno u Hrvatskoj, a i u Srbiji, Bosni i Hercegovini je historiografija usmjerena na moderno i suvremeno doba, dakle na 19., 20. i 21. stoljeće. 22 godine smo u 21. stoljeću, ne? Kao takvog ne, a spletom okolnosti zbog ovih geneza o koje ste ovdje shvatili je u Hrvatskoj je ekohistorija primarno vezana uz rani novi vijek i ne znam, kolegica Borna Firs-Bjeliš se više manje s tim stvarima bavi, Javor Roksandić i taj cijeli put, ne znam, Jelena Mrgić, ovi ljudi koji se bave u Srbiji se bave više manje srednjim vijekom, djelomično ranim novim vijekom, tako da je moje mišljenje da uz ovo što sad mi ovdje imamo je zapravo perspektiva usmjeravanje prema modernoj i suvremenoj povijesti. Dakle, da istraživači se više bave 21. stoljećem i 19. stoljećem i da je to perspektiva onoga gdje se može osigurati jedan jači prostor djelovanja. Ja sam nastojao dati, nisam sve stavljao na slajdove, ali sam nastojao i kroz izgovorenu riječ i informacije dati jedan pregled jednog pristupa, kažem, ne subdiscipline, nego jednog pristupa transdisciplinarnog o ekohistoriji, kako se ona gleda i koliko je ona pluralna i na koji način ona djeluje. Ja se svima vama zahvaljujem na izuzetnoj strpljivosti na kojoj ste ovo sve skupa slušali, pogotovo vam je strani jezik na kojem slušate. Evo. U okvirima zadanoga nadam se da sam nastojao, da sam uspio u onome za što ste me zamolili da dođem vam predavati. Evo, časopise vam sve poklanjamo, uzmete kogu treba, ako treba nabavit ćemo još. Dakle, donijet ćemo. Toliko koliko sam mogao podnijeti sa sobom. Hvala lijepo. Evo, hvala vam lijepa. Hvala lepa. Razumete, če govorim slovensko? Naravno. Imamo i pitanje. Ja, bomo vprašali. Hvala za ta res lep pregled.
raziskovanja okoljske zgodovine, tudi za iztočnice o tem, kaj pravzaprav sploh okoljska zgodovina je. Vi ste bili skromni, pa niste sebe veliko omenjali zraven, ampak ste v vseh teh procesih pravzaprav igrali zelo pomembno vlogo, tako da še enkrat hvala, da ste prišli od, se pravi, revij do konferenc in združenj. Zdaj pa je čas za vprašanja. Question. Yes? There's one here. Yeah. And I'm sorry. Yeah. Thank you very much. And I'm so happy I can be here. And I even recognized friends' names in the lecture. It's great. So I was wondering, in the Hungarian case and in the Czech case, in the 1980s, there were some economic historians who became interested in environmental matters. They did not classify their scholarship as environmental history, but I think when you look at their aims, it could be seen as a sort of ecological history or environmental history written in the early phases of European environmental history scholarship. And I wonder, do you think that there were some economic historians in the Yugoslav space in the 1980s who could be seen? Yes, in my presentation I give him information especially about historical geographer, but in a few sentences I give information about economic history, economic historian, especially in Croatia, because in Zagreb was main center of economic history in 1970s and 1980s, and in journal Acta Economica Historica Yugoslavia, the Bogumil Hrabak, who is one part medievist, one part economic historian, he give very important information about economic history, medieval and connection with environmental history. But that is not recognized by environmental history in that time. And that is my opinion. That is a long way how was create environmental history like environmental history in western part of Southeastern Europe, and especially in Croatia and Serbia. Thank you. Okay. Še kakšno vprašanje? Ali pa morda komentar? Jaz sem pravzaprav želela Žarka, ki se je opravičil, ker je moral na znanstveni svet in je rekel, da pride naslednji odmor, da vas poišče. Ja. Na razpolaganju sem, Ja. ko god želi, možemo. Ja, v resnici sem želela Žarka prositi za eno tako oceno oziroma pregled stanja v Sloveniji v tem času. Mislim, da bi bilo to na mestu, da to Za dodamo. ekonomsko povest. Za ekonomsko povest imate objavljeno v časopisu Ekonomska. Ne, za ekološko oziroma okoljsko zgodovino. Ja. Mislim, da bi on največ pravzaprav znal povedati o tem, mogoče pa kdo drug si upa na kratko povzeti. Morda čisto na kratko, ker sem geografinja, ker je bila veliko omenjena geografija, ker poznam precej hrvaških geografov tudi, ki se ukvarjajo s tem področjem. To področje, kar zadeva Slovenijo in geografijo v Sloveniji, je kar precej zapostavljeno. Tako da pravzaprav nimamo zelo dosti del, ki bi bila zelo, bi rekla, tako povezovalna, ki bi res dobro povezala v bistvu zgodovino in geografijo. Bilo je seveda kar precej različnih objav, ampak podobno, kot ste ugotovil, dr. Petrič, se navezuje v bistvu na današnji čas, in v bistvu precej tudi v povezavi s tem, da poskušamo pravzaprav ugotoviti, kako so neka pretekla ravnanja družbe oziroma ljudi pravzaprav povzročila škodo v okolju, kaj se lahko iz tega naučimo. Danes, ko toliko govorimo o trajnostnem razvoju, pravzaprav iščemo neke, bomo rekli, korektive za lastna ravnanja, in jih poskušamo najti tudi na osnovi tega, da ugotovimo, kje so bile v preteklosti storjene napake. Tako da bilo je nekaj, včeraj smo videli citiranega profesor Melika,
On je bil tudi zgodovinar in geograf in je v bistvu njegova izobrazba zelo široka. Ampak potem kasneje pa nekako so bili bolj ali manj kakšni poizkusi, kaj več kot to pa ne, a ne. Medtem ko pri vas pa tudi dr. Faričiča poznam iz Zadra, on se tudi ukvarja v bistvu s tem področjem zgodovinske oziroma historijske geografije, tako da je dosti bolj prisotno pri vas in bolj razvito kot v Sloveniji. Tako da je neko področje, ki nam je stično in bi se mu lahko posvetili v prihodnje. Da, ako sad to uđete, vi sad tu imate, znači, postoje 2 studija geografije, dakle Zadar i Zagreb. Oba njeguju tradiciju, dakle, tih istraživanja. Znači, vi tu sad imate, recimo, naravno i Josip Faričić je dosta tih stvari napravio, ali vi tu sad imate Magaša, Anicu Čuku i Željku Šiljković, dakle, puno tih geografa. Ne možemo sve spominjati, dakle, ko se sa čime bavi, Cvitanovića, dakle, koji je otišao, dakle, u Veliku Britaniju, ali kod njegovanja toga je važna isto infrastruktura i oni imaju časopis u Zadru GeoAdria u kojem se redovito objavljuju članci. Recimo ima jedan povijesnik Krešimir Kužić, dakle, koji je objavio nekoliko članaka, ne znam, o erupciji vulkana Laki 1783. Mislim baš u GeoAdriji i još na nekim mjestima, ovim Tambori i tako dalje, ne, koji su se bavili. Područje je široko, a ja sam ovdje pokušao na neki način stvari sistematizirati i dati neke okvire da se vidi koliko je geografija važna, a i geografija u Hrvatskoj spada uz povijest u onih 90% vrlo važnih segmenata i kao što recimo povijesna, odnosno historijska geografija u Srbiji, koja je izvan geografije kao takva. Ne? S tim da u Srbiji ima dosta ovih klimatskih istraživanja, klimatske povijesti, dakle, koji izlazi iz geografije. Dakle, to su zapravo međusobne poveznice između geografije i povijesti koje su teško dijeljive. Meni je lakše to sve skupa pratiti jer je moje polazište, ja sam završio studij geografije i povijesti, tako da imam uvid u 2 područja, tako da mi nije ovo problem izlaziti. Dok je neko samo iz jedne ili druge struke puno teže prati i literaturu i konferencije, komunikaciju i sve drugo. Ja, odlično, hvala. Ja, Leo? Jaz bi sam dodal tukaj kolegici Valentini. Da, izvinite, Leo Centrich je istraživač na našem institutu. Evo. No, jaz sem se začel ne tako zelo dolgo nazaj ukvarjati za to okoljsko zgodovino, kot običajno socialni in politični zgodovino, sem navdušen. In ko sem se začel delati na tej zgodovini Barja, je bila moja prva referenca, da sem šel v geografske vestnike, pa Acta Geographica Slovenica, kjer sem opazil, česar doslej nisem vedel, da pač koliko smo imeli mi geografov, seveda ne zgodovinarjev, kot je kolegica Valentina povedala, ampak so se ukvarjali ogromno z ekonomskimi vprašanji. In zdaj ta dela, ki so bila objavljena recimo v 60-ih pa 70-ih, imajo v bistvu statuse na nek način zgodovinskih del, v bistvu delujejo mi kot historiografija. Imamo ogromno vprašanj, mesto, podeželje, urbanizem, navsezadnje tudi, ne vem, agrarna struktura, pač v nekem obdobju, ki zdaj za nazaj mi delujejo kot zgodovinske študije, neke pač okoljske zgodovine, recimo, veste, ravno primerno, ki smo zdaj tukaj, ne vem, v Prulah, pa imate vi v geografskem vestniku, recimo, urbanizacija tega predela in govori o kmetijah, ki so takrat še vedno, recimo, obstajali, nekih ekoloških problemih, ki so tukaj bile, ki zdaj seveda jasno ni reči, te Prule so precej drugačne, kot so bile v 60-ih, ampak zdaj za nazaj so to v bistvu za mene taka lepa, ne vem, dela iz okoljske, socialne, ekonomske zgodovine. Seveda niso bila tako mišljena, verjetno, in se je meni več čas delo, da pač ima to nek vpliv od Melika, kot je rekla Valentina, on je bil in zgodovinar in geograf. In se mi zdi, da ta družbeni čut v slovenski geografiji, kakor jo šele zdaj jaz začenjam brati, recimo, se mi zdi, da ta nek čut je obstajal tukaj noter, ki je zdaj za nazaj še tem bolj izrazit.
Ako smijem samo nadopuniti, recimo imate tu Ilešića, recimo one polske razdelitev, ne, dakle, koje jesu, dakle, koje su sjajne studije za napraviti. Ono što sam ja rekao, dakle, dok sam govorio o ovoj pejzažnoj, znači geografskoj pejzažnoj školi 50-60 godina, dakle, da ono što su oni istražili da je 50-60 godina, nama kao povjesničarima je odličan materijal, to su stvari koje su kartirane i kojih nema. Na Velebit danas nema veze, znači više on uopće vizualno i funkcionalno ne izgleda kao što je 50. godina. Znači 50. godine su puno bliže nekakvom 18. stoljeću nego 20. u to vrijeme. Još uvijek imate u to i transhumanca, ne dolazi do industrializacije, turizma, litoralizacije. Stvari su bitno promijenjene i geografske studije, ja vjerujem u Sloveniji, ali u Hrvatskoj, iz tog razdoblja nam zapravo mogu predstavljati kao polazišta i vrstu izvora za današnje istraživanje te usporedbe. S time se geografi manje bave, a više bi to moglo biti zanimati povjesničare kao takve. To je sad suradnja i komunikacija između struka, zato kažem, u jednom dijelu predavanja sam rekao, nije dovoljno pročitati samo naslov članka, dakle, nego treba otvoriti, prolistati, pročitati. Mnogo puta se iza nekog naslova nalazi jedno bogatstvo promišljanja koje ide. Znači, zato jesmo istraživači, studiramo, usmjeravamo vrijeme u razmišljanje, promišljanje, ali trebamo graditi i budućnost. Slažem se s vama u potpunosti. Mislim, jaz lahko dodam recimo z najnega zornega kota. Z Marto sva se lani lotili raziskovati onesnaženost zraka v socialistični Sloveniji in v resnici vse, s čimer smo lahko začeli, so bila raziskovanja geografov. In te raziskave so imele pogosto tudi historično komponento, se pravi pregled za nazaj in tako. Kar jaz vidim kot izziv tukaj, je pa to, da le geograf gleda z nekega drugega zornega kota in kot zgodovinarji jaz mislim, da rabimo potem to historično, kritično presoditi, in vzeti to dejansko kot vire takratnega časa, ne kot pregled historični, ki ga lahko slepo povzemaš. No? To se mi zdi bistveno. Še kakšno vprašanje? Ali pa komentar? Okay, možemo i na kavi dalje. Pa da, evo. Još jedan put hvala lijepa na velikoj pozornosti i odličnoj raspravi i komentarima. Hvala vam.